Selo Donja Župa kod Tutina broji oko 30 domaćinstava. Još prije 10 godina oni koji su napustili svoje domove htjeli olakšati porodicama, komšijama da mogu lakše do svojih kuća. Prvo što je bilo za, za ovaj deo Župe ovdje, to je bilo da se napravi most tu dole. Jedan moj rođak sa njegovim braćom, bratom je pokrenuo tu akciju i da uradi novi most. Stvar, stvarno je stari most bio katastrofa još metalna konstrukcija, pa kad ideš po njim to lupa. Po starom, dotrajalom mostu smijeli su samo pješaci, auta nikako. Enes Bečković, koji danas živi u Njemačkoj, imao, kažu, iskrenijet. Međutim, vlast u Tutinu, sve osim toga, stari most istina ostao, a novi svakako trebao imati svoju funkciju uz pješačku stazu, ogradu između ostalog. Ja sam njemu rekao, nemoj da petljaš sa tijem lopovima, tako sam mu rekao, nemoš ti izaći sa njima na kraj. On je rekao, mogu, brate, mene su oni objećali ovaj. Ja nisam znao, možda niko ovdje u selu nije znao šta su oni njemu objećali. Oni su njemu objećali ovdje dole. Tu je župsko vodeničište. Stara vodenica koja je tu. I svaka familija iz župe koja je e, i malo udeo tu vodenicu, ona ima u katastar dva ara svojega placa tu, zemljišta. I oni su njemu to nudili, Čak šta više je da rijeku premesti sa ove strane, da bi mu plac, pošto to je to sa ove strane vidonjaka, da bi mu plac ostao sa druge strane do puta. Međutim, sva podrška i obećanja prestaju kad vlast u Tutinu shvati da on nije njihov čovjek. Kad su saznali da on nije u njihnu stranku, kad oni su mu zvali inspekciju, zvali su žena iz, iz vodoprivrede je došla i rekla mu samo ako još milimetar krene bager ili ulta ovdje dole, da nikad iz zatvora neće zaći. Nakon prijetnje, Enes Bečković koji je Mostu radio najvećim dijelom svojim sredstvima uz mještane koji su davali koliko je mogao, odustaje. Sve oni su sve činili da predobiju njega tamo, da ovo, ali ne može, to je pošten čovjek, on ne mo, jednostavno ne, u, u njihnu šemu i ne, ne spada. Mi se uvijek pitamo, može jedan čovjek toliko da da? Može li ta opština da bude toliko poštena da, ovaj, da ovo ode, asfaltira do gore? Inače, mještani sami asfaltirali dva dijela puta od glavne ceste pa uz sami prile svojim kućama. Sredina puta pod Šoderom. Očajni ljudi sve što prave daju i svoji džepova. Sad će i kiša koja će svo kamenje i zemlju nanijeti do puta. Djeca i stariji u strahu od poledica, a ljeti, kažu, od prašine se disati ne može. Još jedna od tutinskih i dobro poznatih priča kojima, barim za sad, kraja nema. Mi se nadamo ovoj pobjedi svakojako inša i ovaj, da posle uzmu i ove poštene ljude koji uzmu neke manet pa to i završu da to uradimo. Žiteljima ništa ne preostaje jer i sami ističu vlastima u tutinu šta god da daš ona pokrade.